Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je da se za početak konsultacije o vezi nove vlade čeka odluka pravnika da se vidi da li je moguće to učiniti pre isteka prvog mandata ili se mora sačekati da mu počne drugi predsjednički mandat. Vučić je naveo da će ukoliko bude moguće da započne razgovore sa političkim partijama u toku prvog mandata, konsultacije biti najverovatnije u drugoj polovini maja, a ako ne, onda odmah posle polaganja zakletve u Narodnoj skupštini i početka drugog predsjedničkog mandata. Na Cetinju je u toku sednica Skupštine Crne Gore na kojoj bi trebalo da bude izabrana nova manjinska vlada koju je predložio mandatar Dritan Abazović. Nova vlada će, kako je predloženo, imati 18 resora, 4 potpredsjednika i 2 ministra bez portfelja. Poslanici Demokratskog fronta neće prisustvovati današnjem zasjedanju jer predloženu vladu smatraju nelegitimnom, rekao je poslanik ovog saveza Slaven Radunović. Prema najnovim podacima štaba za vanredne situacije u Novom Pazaru, posljednja 24 sata nije registrovan ni jedan novoboleli od koronavirusa od 25 testiranih metodom brzog antigenskog testa. Na bolničkom lečenju je jedan COVID pacijent, nije prijavljen ni jedan smrtni slučaj. U specijalnoj bolnici za nespecifične plućne bolesti Soko Banja počela je sa radom prva ambulanta u Srbiji za post-covid stanja, odnosno za postakutne posljedice infekcije, čije prisustvo se zapaša kako kod pacijenata koji su imali teže oblike obolevanja, tako i kod onih sa vrlo blagom slikom bolesti, pa i kod osoba koje uopšte nisu imale simptome. Pacijenti sa uputom uredno overenim od strane lekarske komisije, pregled u post-covid ambulanti i post-covid rehabilitaciju mogu obaviti besplatno. Za prvomajske praznike od 1. do 3. maja radiće dežurne pošte u Beogradu i drugim gradovima i pošte na graničnim i administrativnim prelazima, saopštila je Pošta Srbije. Svih dana praznika glavna pošta u Beogradu, pošta na aerodromu Nikola Tesla i na graničnim i administrativnim prelazima radiće non-stop. U ponedeljak 2. maja dežuraće i pošte u svim većim gradovima i turističkim centrima, dok će utorak 3. maja raditi 68 pošta u celoj zemlji. Za korisnike Centra za autizam i razvojne smetnje KOD u subotu 30. aprila biće održana dodela bajramski poklon paketića na Luna Parku Plava ptica na rekreacionom centru. Posle podele poklona, deca će imati priliku da zajedno sa svojim roditeljima uživaju u sadržajima Luna Parka. U galeriji Multimedijalnog centra sutra od 21 sat biće otvorena izložba modne kreacije i crteža Binasere Džepagić pod nazivom Modna poetika omaž Pitu Mondrianu, gde će biti predstavljene haljine inspirisane radovima velikog holandskog slikara koji je nadahnuo mnoge slikare i dizajnere širom sveta, ali i crteži i skice koji su služili kao osnova. Fudbal tim Novog Pazara izgubio je sinoć od Fona u Beogradu sa 2:3 u prvoj utakmici četvrtfinala play-offa prve Fudbal lige Srbije. Serija na 2 pobede nastavlja se u subotu od 21 sat u sportskoj dvorani Pendik, dok je eventualna majstorica predviđena za 4. maj u Beogradu. U Sandžaku sutra promenljivo oblačno sa dužim sunčanim intervalima, ponegde je moguća kratkotrajna kiša. Jutarnja temperatura od 6 do 11, najviša dnevna od 17 do 21 stepen. U Novom Pazaru umereno oblačno, ponegde je moguća slaba kiša. Jutarnja temperatura 7, najviša dnevna 17 stepeni.